A vi ste, profesore, bili ispred zgrade OHR-a kada je održana ova preskonferencija. Koje su poruke Schmidtu poslate? Poruke su poslate da je dosta sa njegovom štetnom politikom koju vodi prema Bosni i Hercegovini. A ono što je definitivno utvrđeno kroz njegovo djelovanje ovih nekoliko godina od kako je došao na funkciju visokog predstavnika, je da je ovo do sada najgori visoki predstavnik kojeg smo imali i da se on, za razliku od mnogih prethodnika njegovih, da se stavio u funkciju razgrađivanja Bosne i Hercegovine na način da sprovodi politike koje isključivo odgovaraju jednoj strani u Bosni i Hercegovini, a to je HDZ Bosne i Hercegovine. On je čak i u tom svojstvu nastupao pred sudom, Evropskim sudom, gdje se aktivno borio braneći princip za koji se zalaže HDZ, gdje se aktivno borio protiv građanske ideje. Jer slučaj Kovačević je slučaj koji ohrabruje da se građanski koncept uvede u Bosni i Hercegovini, jer je procijenjeno od strane Evropskog suda za ljudska prava da neko ko pripada ostalima ili nekom od tri naroda, da jednostavno ne može birati iz svoje izborne jedinice bilo kojeg predsjednika, odnosno člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, već da je on limitiran i tim etničkim prefiksom, ali je limitiran i svojom izbornom jedinicom, u ovom slučaju entitetima. I slučaj Kovačević, Slaven Kovačević se zapravo bori da se taj jedan koncept sruši koji ide protiv Evropske konvencije o ljudskim pravima. Jer vi nigdje u Evropi nemate takav jedan etnički, konfederalistički princip biranja kao što je to slučaj u Bosni i Hercegovini. I ono što recimo Schmidt konkretno uradio, on je u svom obraćanju u Strasburu rekao da to narušava, da ovo što Kovačević za što se bori, da to narušava dejtonski princip Bosni i Hercegovini, što je apsolutno netačno. Jer je Evropska konvencija o ljudskim pravima integrisana u sam Dejton. Tako da sud je presudio na osnovu Evropske konvencije o ljudskim pravima, gdje je prepoznao da se gospodinu Kovačeviću i njemu sličnima, građanima Bosni i Hercegovine, narušava njihova temeljna ljudska prava. Stoga se indirektno time, rečeno, se ruši i dejtonski ustav Bosne i Hercegovine. Je li, profesore Muhasiloviću, to njegovo neznanje pokazano? Mislim da, ako govorimo o Schmidtu, mislim da nije riječ o neznanju. On je apsolutno svjestan onoga što radi, zato što je riječ o čovjeku koji je ideološki ostrašćen. On je kao takav i došao u Bosnu i Hercegovinu. Mnogi od nas ukazivali prije nego što je došao da će njegova politika ishodovati ovakvom jednom destruktivnom politikom kako vodi u Bosni i Hercegovini. Međutim, zbog šire podrške međunarodne zajednice koju on uživao u tom momentu preko instrumenata glavno medijskih se pokušala zamagliti ta cijela priča o gospodinu Christian Schmidtu. Međutim, iz njegovih nastupa, iz njegovog političkog djelovanja mi vidimo da je riječ upravo o jednom takvom ideološki ostrašćenom čovjeku koji se vjerovatno rukovodi principima nekakvog kršćanskog fundamentalizma. Jer on kao takav bio i prepoznat u samoj Njemačkoj kao takav političar i on dolazi ovdje da isključivo pomaže HDZ u Bosni i Hercegovini. Ja ne kažem da nema par stvari koje je dobro uradio, međutim, i fundamentalne politike koje je vodio u Bosni i Hercegovini. Od izbornog amandmana na izborni zakon koji je nametnuo na noć izbora, što je također zabranjeno, do suspenzije ustava, do ignoriranja političke izborne volje bošnjačkog naroda, tako što je potpredsjednika federacije jednostavno pomnožio sa nulom i ugurao manjinsku koaliciju u vlast, nam zapravo pokazuje da on sprovodi tu jednu takvu politiku. I on sada aktivno radi na onome što HDZ i Zagreb od njega traže i iz toga se jasno vidi da on agent HDZ-a koji djeluje kroz politiku Bosne i Hercegovine, jer upravo principi za koje se on zalaže, za koje se zalago na sudu u Strasburu, su upravo argumenti HDZ-a koje on koriste protiv Bosne i Hercegovine. Jer HDZ-u primarno, ali i SNSD-u i drugim separatističkim, destruktivnim političkim strankama, ne odgovara građanski princip upravo iz razloga što takvo uređenje Bosne i Hercegovine, građansko uređenje Bosne i Hercegovine, primarno ne odgovara Beogradu i Zagrebu. I on jednostavno je došao tu da ne dozvoli da ikada u Bosni i Hercegovini zaživi građanski princip. On dolazi u jednom historijskom momentu kada HDZ alarmira cijelu Evropu i cijelu tu desno orijentiranu političku arhitekturu na evropskom podkontinentu, gdje preko Hrvatske se alarmira evropska politika da Bošnjaci u Bosni i Hercegovini postaju većina, da oni samim tim postaju prijetnja, tako da je on poslan sa tim zadatkom da jednostavno prepadne evropsku politiku, da će se ovdje tobože stvarati nekakva muslimanska država ili bošnjačka država i tako dalje. A da to nije tako, da u bosanskoj politici,
nema takvih politika koje bi se zalagale za taj, za taj nekakav bošnjački demografski oportunizam, kako to zove Dragan Čović, je najbolji pokazatelj da upravo bosanska politika podržava Slavena Kovačevića, koji se zalaže ne za bošnjačku politiku, nego za građanski koncept Bosne i Hercegovine, gdje je jedan čovjek, jedan glas. A on je došao to da sruši od Bosne i Hercegovine napravi taj etnokonfederalizam. I naravno zamajava javnost gdje kaže da je taj princip protiv Dejtonskog ustava. Šta više, taj princip i štiti između ostalog Evropsku konvenciju o ljudskim pravima koja je integrisana u Dejton. Samim tim štiti i Dejtonsko uređenje.